U sklopu pojačanih aktivnosti uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova ZEDO kantona na unapređenju stanja u oblasti sigurnosti saobraćaja, policijski službenici policijske stanice visoko su 27. juna u ulici Gornje Rosulje zaustavili i kontrolisali putničko motorno vozilo Marke Peugeot kojim je upravljalo lice ŠA rođeno 1989. godine iz Visokog. Izvršenim provjerama za vozača i vozilo utvrđeno je da se radi o višestrukom povratniku u činjenju prekršaja u saobraćaju, te da u registru novčanih kazni navedeni vozač ima evidentiran iznos od 5111 konvertibilnih maraka neplaćenih novčanih kazni. Obzirom da navedeni vozač svojim ponašanjem, odnosno učestalim činjenjem prekršaja, predstavlja opasnost po javnu bezbjednost i sigurnost građana, istom je u skladu sa zakonom sporno vozilo privremeno oduzeto. Policijski službenici policijske stanice Visoko su također tokom jučerašnjeg dana na području iza svoje nadležnosti, a nakon izvršene kontrole, privremeno oduzeli motocikl Marke Pjađo, kojim je upravljao LD, rođen 1990. godine iz Visokog, za kojeg je također izvršenim provjerama u evidencijama utvrđeno da ima evidentiran iznos od 5390 konvertibilnih maraka, neplaćenih novčanih kazni izrečenih zbog počinjenih prekršaja u saobraćaju. U sklopu pojačanih kontrola jučer su policijski službenici policijske stanice Zavidovići u ulici Zlatnih Ljiljana zaustavili i kontrolisali putničko motorno vozilo marke Mercedes kojim je upravljalo lice GM rođeno 1991. godine iz Zavidovića. Nakon izvršenih provjera za vozača i vozilo, kojim je utvrđeno da se u navedenom slučaju radio višestrukom počinijocu saobraćajnih prekršaja, koji po osnovu izrečenih kazni ima evidentiran iznos od 2322 konvertibilne marke, sporno vozilo je privremeno oduzeto. Nakon kompletiranja predmeta od strane policijskih stanica Visoko i Zavidovići će nadležnim sudovima biti dostavljeni zahtjevi za pokretanje prekršajnog postupka protiv navedenih vozača uz prijedlog za izricanje zaštitne mjere oduzimanja predmetnih vozila zbog počinjenih prekršaja i ugrožavanja javnog prometa. Naznačene mjere predstavljaju nastavak intenzivnih aktivnosti Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova ZEDO kantona, koje se poduzimaju prvenstveno sa ciljem sankcionisanja bahatih vozača i višestrukih počinilaca prekršaja u saobraćaju, te u konačnici sa ciljem unapređenja sigurnosti svih učesnika u saobraćaju, navedeno je u saopćenju koje smo dobili iz Ministarstva unutrašnjih poslova ZEDO kantona.